Lučanci dugo čekaju pobedu. Davno je bila 1997. kada je Mladost pre svojim navijačima slavila 1-0. Počelo je u Lučanima, počelo je treće kolo Mozarbet Super Lige. Odmah pokušaj domaćina, Kraso dolazi do lopte. Neko koji je ostavio trag u Crvenoj zvezdi, ali i u azerbejdžanskom futbalu. Vratio je loptu u igru. Milošević, ne baš najsigurniji. Olainka. Olainka i dalje. Olainka, evo šanse. Zvezda vodi, Stefan Mitrović. Nije ovde bilo prekršaja. Olainka, verovatno, odnosno sad već iz ove perspektive fudbalera Crvene zvezde, izabrao je najbolje moguće rešenje. Pratio je Mitrović i upisao se u strelce. Prvi gol Stefana Mitrovića. Mols, Tumbasević, Joksimović. Odličan potez Dognimanija, Udovičić. Evo šanse, evo i gola, 1-1. Beličković je strelac. Veliki posao Udovičića. U četvrtom minutu prvi gol u sezoni primio je Stamenković. U 14. prvi gol prima Omri Glazer. Mijailović. Kraso za Lučića. Stamenić. Izblokirao je Milošević. Ponovo ide napad Crvene zvezde preko Krasoa. Neprijatno po Stamenkovića. Ostaje 1-1. Kangva malo se okliznuo. Milošević je intervenisao. Bukari za Mijailovića. Nova šansa na kraju. Još jedan korner. Nova šansa posle 3 minuta igre. Kraso. Dobar potez. Rodić preti zvezda iz vazduha. Siguran Stamenković. Lučić ostavio loptu Stameniću, pa još jednom Lučić. Kraso, namestila mu se lopta na levu nogu, iz drugog pokušaja hvata Stamenković. Stamenić. Kangva pa Kraso. Dobar potez i 2-1. Olainka. Olainka je strelac, posle asistencije upisuje i gol 10 minuta pre kraja poluvremena. Gost ponovo ima prednost. Pogledajte potez Lučića. Deluje da ovde ofsajda nije bilo, možda je pre toga čak bio i prekršaj, mada je stao Ćirković. Sačekat ćemo još malo. 2-1. Potvrđen gol. Dognimani. Lepo je sačuvao loptu i dalje Dognimani. Jeste išlo u okvir gola, ali suviše slabo da bi se savladao Omri Glazer. Dognimani. Lopta ka Sremčeviću. Sremčević. I dalje Sremčević. Brani Glazer, ali konstantno Sremčević muči Milana Rodića. Još jednom napad Mladosti i prva ozbiljna situacija u 10 minuta igre u drugom poluvremenu.
Grasso i Kangwa. Kangwa traži prostor za udarac. Veličković. Stamenić ispred njega. Veličković. Aut je za goste. Grasso. Za Mitrovića. Mitrović pokušava... Još jedan udarac van 16 metara, sat vremena igre u Lučanima. Kanga, Stamenić, 3-1. Kako je dotakao loptu, tako je Kanga upisao asistenciju. Stamenić je strelac. Odlično kretanje. Sve je delovalo. E sad, da li je loptu zakačio? Jest. Zakačio loptu Grasso. A domaćin je već ispred kazanog prostora Crvene zvezde. Pokušao je Mols. Veličković. Dobar napad mladosti, Veličković, hvata Omri Glazer, novi pokušaj Veličkovića, Kangwa, Kangwa podigao je loptu, Stamenić. Kakav pritisak gostiju, Bukari, Mitrović, Kangwa, stativa. Stamenić. Mijailović. Ponovo Stamenić. Ispred njega je bio Tomić, nije bilo prostora za udarac. Stamenić sada sa boka, lepo. Stamenić u sredinu, Mijatović 4-1. Pogađa Jovan Mijatović. Stavlja tačku na ovu utakmicu. Veliki posao Stamenića i onda dobra realizacija Mijatovića. 4-1, prilika da se izvrši izmena u ekipi Crvene zvezde, dok iz ovog ugla gledamo realizaciju i to levom nogom Jovana Mijatovića. Vratio se Mijatović bez prekršaja. Po mišljenju Trivkovića uzima loptu. A sada će biti žuti karton za mladog Todorovića. Povlačenje sa dve ruke. Svira kraj Dejan Trivković. Pobeda Crvene zvezde 4-1.